Kad su u pitanju takse i komunalne naknade, vi znate da je zakonska obaveza da se svi imaoci nekretnina su dužni da plaćaju po zakonu o komunalnim djelatnostima obaveze po osnovu taksi i komunalnih naknada. U prošloj godini grad Istočno Sarajevo je naplatio oko 1 milion konvertibilnih maraka tih sredstava. I također jedan dio tih sredstava po sporazumu koji je potpisan sa gradskim opštinama vraćen je lokalnim zajednicama negdje oko 210.000 konvertibilnih maraka, a ostatak je grad trošio za finansiranje određenih komunalnih djelatnosti na području grada. Pa tako, na primjer, u prošloj godini smo izdvojili za potrebe protivpožarne jedinice, odnosno vatrogasne jedinice na području grada, preko 900.000 konvertibilnih maraka. Tako da ta sredstva nisu bila dovoljna samo da finansiraju protivpožarnu jedinicu, ali smo bili prinuđeni da izdvojimo i druga sredstva koja su vezana za komunalnu djelatnost, pa je tako grad izdvojio još dodatnih 600.000 konvertibilnih maraka iz drugih izvora i da bismo mogli da zadovoljimo neke potrebe naših građana. Smatramo da ta sredstva i dalje nisu dovoljna, da moramo nastaviti aktivnosti na naplati te boravišne, odnosno komunalne takse i komunalne naknade, jer moramo biti zadovoljni u ovom momentu. Veliki procenat naplate kad su u pitanju fizička i pravna lica, posebno kad su u pitanju nekretnine, ali kad su u pitanju pojedine stambene jedinice i pojedini vlasnici stanova, tu imamo određene probleme i vodimo aktivnosti. Prvo šaljemo opomene, pozivamo građane da izmire svoje obaveze, da se ne bi utuživali, da ne bi se izlagali nepotrebnim troškovima, ali to su sredstva koja će biti namjensko utrošena za poboljšanje uslova života i komunalne infrastrukture na području grada Istočnog Sarajeva.